Dan nakon što je osuđen za brutalno ubistvo, sumišljajem Jovica Zindović uspio da pobjegne zatvorskim čuvarima iz porodične kuće u Mojkovcu, gdje je navodno bio da posjeti bolesnog člana porodice, nije su poznate, makar ne i zvanične okolnosti, kako mu je to uspjelo. Nezvanično se ipak dosta toga zna, zbog čega se provjerava i šta je bio stvarni razlog njegove posjete porodičnom domu. To je potvrđeno iz kabineta Vrhovnog državnog tužilaštva, koje je pokrenulo izviđaj o bijegstvu Zindovića. Tužilaštvo je naložilo Centru bezbjednosti u Bilom Polju da prikupi obavještenja i uzme izjave od načelnika zatvora u Bilom Polju, pripadnika zatvorske policije koji su bili zaduženi za čuvanje osuđenika, kao i službenika zatvora koji su odgovorni za bezbjednost zatvorenika. Osim toga, tužilaštvo je naložilo i da se ispita valjanost dokumentacije na osnovu koje je Zindoviću odobrena posjeta bolesnom članu porodice. To, kako saznajemo, znači da tužilaštvo ispituje da li je optuženom Zindoviću na osnovu nevaljane dokumentacije omogućen izlazak da bi prisustvovao rođendanu svog djeteta, a ne da posjeti bolesnu majku. Ovo je i razlog zbog čega je bjelopoljski tužilac, kako nam je potvrđeno, zatražio da mu se dostave i izvodi iz matične knjige rođenih za njegovu djecu. Prema saznanjima naše televizije, službenici zatvorske policije već sinoć su dali izjave. Oni su tvrdili da su sve vrijeme bili sa Zindovićem, koji je u jednom trenutku ušao u toalet da se istušira i nije se vratio. Zaključili su da je pobjegao kroz prozor, dakle mu se gubi svaki trag. Zindović je, kako su također naveli, pobjegao sat prije nego što mu je isticalo vrijeme odobreno za posjetu, odnosno oko 16 sati. Naš izvor navodi da nadležni ispituju i da li je neko iz uprave zatvora možda bio umješan u organizaciju bjegstva. Ne čekajući reakciju tužilaštva, uprava ZIKS-a je zbog sumnje da se radi o nesavjesnom radu koje može imati obilježja zloupotrebe položaja ili prekoračenja ovlaštenja u službi, već preduzela konkretne poteze. Direktor Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija suspendovao je načelnika zatvora Bilo Polje, rukovodioca odsjeka sprovodničkog obezbjeđenja i dvojicu službenika sprovodničkog obezbjeđenja tog zatvora. 24 sata nakon bjegstva Zindovića oglasili su se iz Ministarstva pravde. Uvjeravaju da su preduzete sve aktivnosti radi pronalaženja i povratka osuđenika u zatvorsku ustanovu. O ostavci, koju im je zbog Zindovićevog bjegstva ponudio direktor ZIKS-a Miljan Perović, nisu saopštili ni slova, ali uvjeravaju da će postupci službenika biti preispitani. Istovremeno se pristupilo o svestranoj analizi radi ocjene zakonitosti i cjelishodnosti u postupanju svih službenih lica uključenih u predmetni događaj radi utvrđivanja individualne odgovornosti. Zatvorskim čuvarima se i ranije dešavalo da im pobjegnu osuđenici, ali ovaj slučaj posebno je pod pažnjom javnosti jer se radi o osuđenom za ubistvo sa predumještajem koje je i nakon suđenja ostalo misterija. Zindović je naime bivši zet pljevljaka Darka Šarića, kojem se pred specijalnim sudom u Beogradu sudi za šverc kokaina i pranje novca i sa kojim je, bez obzira na raskinute porodične veze, kako tvrde upućeni, ostao u dobrim odnosima. Osuđen je na 15 godina zatvora zbog ubistva Luke Popovića, brata od strica Šarićeve nevjenčane supruge. Mediji su Zindovića dovodili i u rodbinsku vezu sa bivšim šefom policije Veselinom Beljovićem. Za Zindovićem je, kako je potvrđeno iz policije, već raspisana Interpolova potjernica. Osim traganja na nacionalnom nivou, NCB Interpol Podgorica je raspisao i međunarodnu Interpolovu potjernicu za Zindovićem, tako da se za njim traga i na međunarodnom nivou. Interpolova potjernica neće biti prva na kojoj će se naći njegovo ime. Prije više od 12 godina slovenačka policija raspisala je potjernicu za Zindovićem zbog sumnje da je u septembru 2003. u kockarnici ljubljanskog hotela Lev ubio nekadašnjeg takozvanog bosa crnogorske mafije Miša Vujčića. Zindović je u Crnoj Gori hapšen zbog optužbe da je sa još 8 osumnjičenih pripremao jedno ubistvo. Optužbe, međutim, nisu dokazane.